Iran je obećao da će osim još dronova obezbediti Rusiji rakete zemlja-zemlja, rekla su Reutersu dva visoka iranska zvaničnika i dvojica iranskih diplomata. Dogovor je postignut 6. oktobra kada su prvi potpredsjednik Irana, Mohamed Mokber, dva visoka zvaničnika moćne iranske revolucionarne garde i zvaničnik Vrhovnog savjeta nacionalne bezbednosti posjetili Moskvu radi razgovora sa Rusijom o isporuci oružja, prenijela je britanska agencija. Rusi su tražili još bespilotnih letelica i iranskih balističkih projektila sa poboljšanom preciznošću, naročito onih iz familije projektila Fateh i Zolfagar, rekao je jedan od iranskih diplomata koji je obavešten o putovanju. Zapadni zvaničnik koji je informisan o ovom pitanju to je potvrdio, rekavši da postoji sporazum između Irana i Rusije o obezbeđivanju balističkih raketa kratkog dometa zemlja-zemlja, uključujući Zolfagar. Iranski diplomata odbacio je tvrdnje zapadnih zvaničnika da takvi transferi predstavljaju kršenje rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija iz 2015. godine. Gde se oni koriste nije pitanje prodavaca, a mi ne zauzimamo ni jednu stranu u ukrajinskoj krizi kao Zapad, već želimo da se ona okonča diplomatskim putem, rekao je diplomata. Ukrajina je prijavila niz ruskih napada posljednjih nedelja u kojima su korišćene iranske bespilotne letelice Shahed-136. Iran je odbacio optužbe da je isporučio dronove Rusiji, dok je Kremlj danas negirao da su njegove snage koristile iranske bespilotne letelice za napad na Ukrajinu. Na pitanje da li je Rusija koristila iranske bespilotne letelice u kampanji u Ukrajini, portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je da Kremlj nema nikakve informacije o njihovoj upotrebi. Koristi se ruska oprema sa ruskom nomenklaturom, rekao je on i dodao da sva pitanja na tu temu treba uputiti Ministarstvu odbrane.